Ratari i u atarima Inđijske opštine koriste lepo vreme da na poljima stave tačku na jesenji radove. Rezultati dobro obavljenog posla već se vide. Usevi pšenice i ječma koji su posejani početkom oktobra do sada su imali uglavnom dobre temperature i vodne uslove za početak faze razvoja. Povoljni uslovi u proteklih 7 dana pogodovali su i setvi ozimih useva, a nagoveštaj povoljnih vremenskih prilika i narednih dana omogućit će završetak setve i to u tolerantnim rokovima, odnosno u prvoj polovini novembra. Vremenski uslovi tokom sedmice pogodovali su obavljanju i ostalih aktuelnih poljoprivrednih radova. U voćnjacima se završava berba poznih sorti voća, podižu se novi zasadi i popunjavaju prazna mesta u mladim voćnjacima i vinogradima, a u povrtnjacima se vadi korenasto povrće i beru kupusnjače. Tokom proteklih 7 dana nije bilo padavina na celoj teritoriji Srema, ali u dosadašnjem delu jeseni akumulirana je dobra zalihe vlage u svim proizvodnim područjima. Kažu agronomi da će to omogućiti ravnomeran razvoj ozimih useva do početka mirovanja vegetacije. Međutim, tokom proteklih 7 dana zabeležena je aktivnost biljnih štetočina. Na usevima ječma uočena je sporadična pojava lisnih vaši, a na uljanoj repici oštećenja od buvača i repične lisne ose, i to njene treće generacije koja je najopasnija. Pored toga utvrđeno je i prisustvo biljnih bolesti. Na uljanoj repici su registrovani prvi simptomi suve truleži na listovima, a na ozimom ječmu prisustvo mrežaste pegavosti. Sa ovom vrstom štetočina paori znaju da se bore. Ostaju one administrativne, berzanske i trgovačke, gde poljoprivrednik skoro uvek izvuče deblji kraj.